Dobroveče u nedeljnom izdanju novosti televizije K3. Ja sam Branko Dakić, a evo i najvažnijih vijesti. Obilježen početak radova na dionici Južnog toka kroz Srbiju. Dodik uputio otvoreno pismo predstavnicima međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Nacrt budžeta Republike Srpske za narednu godinu neodgovorno projektovan, smatraju u SDS-u. Tihomir Gligorić ponovo proziva predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Vreme sutra, hladno, moguće snježne padavine. Ceremonijom u Palati Srbije obilježen je početak gradnje dionice gasovoda Južni tok. Južni tok nije samo priča o magistralnoj trasi, već je i simbol povezivanja država i naroda, rekao je na početku ceremonije predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Gradnja Južnog toka kroz Srbiju garant je bolje međunarodne energetske sigurnosti, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin u čestitki. Dugo ste čekali, počnite. Zavarivanjem prvog spoja cijevi na gasovodu u Šajkaču označen je svečani početak radova na dionici Južnog toka kroz Srbiju, dok će radovi na terenu krenuti tek u februaru sledeće godine. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je da su Srbija i Rusija ispisale mnogobrojne stranice zajedničke istorije i da su uvijek zajedno pobjeđivale na istoj strani. Južni tok, koji od danas postaje stvarnost Srbije, nije samo priča o ispunjavanju energetskog sporazuma među našim državama i nije samo priča o panevropskoj gasnoj magistralnoj trasi i nije tek zbir brojeva o kilometrima i investicijama, ulaganjima i zaradama, dogovorima i sporazumima. Južni tok je simbol povezivanja država i naroda, poruka svetu da jedino zajedničkim nastojanjima i smelim poslovnim projektima svuda i uvek gradimo razumevanje i mir. Srbija je država rešenja, a ne problema, država mira, a ne sukoba, država dogovora i tolerancije u kojoj je moguće ostvariti uspeh i u najhrabrijim poslovnim poduhvatima. Srbija je država budućnosti. Izgradnja dionice gasovoda Južni tok u Srbiji prvi je kapitalni projekat posle više decenija koji će Srbiju učiniti značajnim regionalnim čvorištem za snabdjevanje gasom i pouzdanim energetskim partnerom u regionu, poručio je srpski premijer Ivica Dačić. Realizacijom projekta Južni tok, kao i drugim razvojnim projektima u naftno-gasnom sektoru, započinje intenzivnije upošljavanje domaćih kompanija i preduzeća i otvaranje većeg broja novih radnih mesta. Ovim projektima svakako doprinosimo smanjenju nezaposlenosti u našoj državi, čime direktno ispunjavamo osnovne ekonomske ciljeve Vlade Republike Srbije. Srbija ovim projektima postaje centar naftno-gasne privrede u regionu. Projekat Južni tok sa dodatnim raspoloživim količinama gasa donosi velike razvojne mogućnosti privredi Srbije u celini. Čestitke za početak radova u Srbiji na dionici Južnog toka stižu i od prvog čovjeka Ruske federacije Vladimira Putina. Njegove čestitke prenio je ministar energetike Rusije Aleksandar Novak. Dragi druzje, uvažajemi dame i gospode. Poštovani prijatelji, čestitam vam početak izgradnje Južnog toka. To je važan projekat za cijelo evropski narod. Izgradnja Južnog toka doprinjeće ekonomskom razvoju. Saradnja na Južnom toku se uklapa u tradicionalno prijateljske odnose Srbije i Rusije. Prvi čovjek Gazproma, Aleksej Miler, poručio je nakon prvog vara na cijevi gasovoda u Šajkašu da smo svjedoci istorijski važnog događaja. Južni tok zauvijek će ukloniti tranzitne razlike i obezbijediti garantovane isporuke gasa u Srbiji i Evropi. To će obezbijediti 63 milijarde kubika gasa protoka godišnje. Ministar energetike Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da Južni tok je krvotok za privredni, industrijski i individualni razvoj. Za nas u Srbiji Južni tok je sasvim sigurno otvaranje novih radnih mesta, a to je ono o čemu težimo. I sve države koje će se takođe napajati gasom iz Srbije i sve one koje u stvari su na tom putu, na toj trasi Južnog toka i svi mi zajedno činimo jednu veliku porodicu. Porodicu koja će racionalno koristiti svoje resurse, porodicu koja će ravnomerno koristiti svoje resurse, misleći pre svega na buduće generacije. To nije projekat između Srbije i Rusije. To nije samo projekat između Srbije i Rusije. To je evropski projekat u kome učestvuju i Francuska, i Nemačka, i Italija, i Srbija, i Bugarska, i Mađarska, i Slovenija, a posredno, kao što ste čuli, i Turska, i Republika Srpska, bit će i Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Makedonija, vidjet ćemo Kosovo. Uostalom,
kada je predsednik Putin doneo odluku o izgradnji Severnog i Južnog toka, to je bila dalekosežna geostrateška odluka. To je jedini projekat međunarodnog tipa, globalnog tipa u koji je Srbija pozvana. Južni tok je jedna od najvećih investicija u proteklih nekoliko decenija. Nosilac posla je zajedničko preduzeće Južni tok Srbija, a udio Srbija gasa je 49%, a Gazproma 51%. Dionica kroz Srbiju dugačka je 421 km, gasovod ulazi u Srbiju kod Zaječara, a izlazi kod Subotice. Danas su potpisana i tri ugovora. Protokol o zajmu, ugovor o tranzitu i ugovor o povezivanju djelatnosti od opšteg interesa između srpske i ruske strane. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Željka Cvijanović sastali su se danas u Beogradu s predsednikom upravnog odbora ruske kompanije Gazprom Aleksejem Millerom. Sastanku u Palati Srbija u Beogradu prisustvovao je i ambasador BiH u Srbiji Ranko Škrbić. Prije ovog susreta Dodik i Cvijanovićeva su razgovarali i sa srpskim premijerom Ivicom Dačićem. A predsednik Srpske Milorad Dodik uputio je danas otvoreno pismo visokom predstavniku Valentinu Incku, šefu delegacije Evropske unije u BiH Peteru Sorensenu i ostalim predstavnicima međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, u kojim ih podsjeća da na nivou BiH ne postoji ni dan, ni datum državnosti, te stoga ni 25. novembar, odnosno dan Zavnobiha, ne može biti obilježavan u Bosni i Hercegovini kao dan državnosti. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik u otvorenom pismu kaže da se predstavnici međunarodne zajednice svojim prisustvom dali značaj nepostojećem prazniku naslovljenom kao Dan državnosti BiH, a svaki pokušaj njegovog uspostavljanja je antidejtonski, navodi se u otvorenom pismu predsednika Srpske. Predsednik Srpske podsjeća da je Dejtonski sporazum jasno odredio da Dejtonska BiH nastavlja da postoji u skladu sa unutrašnjim strukturom koja je s tim sporazumom utvrđena, pa je prema tome svaki jednostrani pokušaj Sarajeva da se baštine praznici i događaj iz bivše Jugoslavije neregularan i nemoguć za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Svima koji poznaju istoriju naroda na ovim prostorima potpuno je jasno da je Zavnobih bio samo priprema za zasjedanje Avnoja na kome je stvorena druga Jugoslavija koje više nema. Zato i jeste licemjerno da se danas Zavnobih obilježava kao dan državnosti, jer su se muslimani odrekli i Jugoslavije i Avnoja koga danas i ne pominju. Dodik je istakao da je notorna činjenica da su svi ustanci protiv fašizma u Bosni i Hercegovini podignuti u mjestima sa većinskim srpskim, a nijednom sa većinskim muslimanskim stanovništvom, jer je antifašizam bio opredjeljenje srpskog naroda. I za samo zasjedanje Zavnobiha izabran je većinski srpski grad Mrkonjić grad kao sigurno mjesto. Rijetki muslimani tog vremena su bili od početka u antifašističkom pokretu, podsjetio je Dodik. On je poručio da Republika Srpska nema ništa protiv da u Federaciji BiH ovaj datum obilježavaju kao praznik, ali u Republici Srpskoj to neće nikada biti obilježeno kao Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Vaše prisustvo i davanje značaja nepostojećem prazniku daje mi za pravo da vas zapitam kako to da ne dolazite u Republiku Srpsku na obilježavanje praznika koji priznaje Dejton, kada već prisustvujete obilježavanju nepostojećih praznika u Sarajevu. Vaše prisustvo na ceremoniji u predsjedništvu BiH nije ništa drugo do kršenje Dejtonskog sporazuma i svrstavanje na jednu stranu. Dodik je naveo da, koliko mu je poznato, ne postoji odluka ni jednog relevantnog organa Dejtonske Bosne i Hercegovine, što je bilo neophodno donijeti nakon potpisivanja Dejtona, koja potvrđuje da postoji Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Zašto pristajete da budete dio nelegitimne priče i da prisustvujete obilježavanju nepostojećeg praznika u predsjedništvu, kada ne postoji odluka predsjedništva da se taj dan obilježava kao praznik? On je naglasio da je sada potpuno jasno zašto se Bošnjaci svojstveno trude da izaberu Hrvata u predsjedništvo, jer da je umjesto Željka Komšića izabranog glasovima Bošnjaka za člana predsjedništva bio izabran autentični Hrvat, on ne bi došao na svečanost u predsjedništvo, te bi tako Bakir Izetbegović ostao usamljen u pokušaju prekrajanja istorije, a ovako tu je uvijek dežurni Komšić koji je i ovog puta upotrebljen za falsifikovanje istorije. Nadam se da ćete nakon iznesenih činjenica i argumentacije koje ih prati shvatiti razlog je moga obraćanja vama, jer vaše prisustvo obilježavanju nepostojećeg praznika Dana državnosti Bosne i Hercegovine diskvalifikuje i vas i institucije koje predstavljate kod većine građana u Bosni i Hercegovini, Srba, Hrvata i jednog dijela Bošnjaka, koji su u potpunosti svjesni da Dan Zavnobiha ne može biti Dan državnosti Bosne i Hercegovine, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Za Srpsku demokratsku stranku neprihvatljivo je razmatranje rebalansa budžeta Republike Srpske po hitnom postupku i pod opravdanjem da se to čini zbog MMF-a, rekao je danas na konferenciji za novinare u Bijeljini član glavnog odbora SDS-a Milan Kostanić.
Stanić je upozorio i da je nacrt budžeta za narednu godinu neodgovorno projektovan, jer će novca biti samo do izbora. Vlada Republike Srpske Slavko Spasa vidi u kratkoročnim kreditima sa visokim kamatnim stopama prije svega povećanje novca i izdvajanjem hartije od vrijednosti. Budžetom je planiran iznos od 66 miliona konvertibilnih maraka, rebalansom iznos od 106 miliona konvertibilnih maraka. Prema planu za plate budžetskih korisnika namijenjeno je 656 miliona maraka, odnosno 41% od prihoda. Ako se zna da je otplatna rata duga 465 miliona, vidi se da smo u velikom problemu, tvrdi Stanić. I zato je rebalansom planirano smanjenje sredstava za subvencije, značajno smanjenje sredstava za socijalna davanja. Sva smanjenja nisu dovoljna da vlada nastavi sa neracionalnim trošenjima. To trošenje se odnosi na razne poklone, razne donacije i zato se rebalansom planira uvećanje stavke grantova za 3,8 miliona konvertibilnih maraka. Ne postoji matematika koja može uravnotežiti ove iznose, tvrdi Stanić, i dodaje da su sigurni da je namjera Vlade Republike Srpske da ovim obračunom dobaci do kraja septembra. Tad na otplatu stiže veći iznos spoljnog duga, slijede i izbori, a nakon izbora to će vjerovatno biti problem sa kojim će se baviti neka druga vlada. To je zaista nečasno, to je neodgovorna politika. Stanić ukazuje da ne treba izgubiti iz vida i to da u 2018. godini na adresu Republike Srpske stiže otplatna rata kredita u iznosu od 650 miliona konvertibilnih maraka. Nije se dugo čekao odgovor na današnje prozivke SDS-a. Tako premijer Srpske Željka Cvijanović kaže da SDS ne može držati predavanje vladi o budžetu. Ako SDS smatra da je povećanje plata prosvjetnim radnicima i policiji Republike Srpske promašaj, kaže Cvijanovićeva, onda to treba njima i da objasne. Premijer Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je danas da SDS ne može da drži predavanje vladi Srpske o strukturi budžeta i poručila je da je apsolutno opravdano vraćanje ranije umanjenih plata policiji i prosvjetnim radnicima, kao i povećanje penzija. Ako SDS smatra da je povećanje plata prosvjetnim radnicima i policiji Srpske promašaj, kaže Cvijanovićeva, onda oni to treba njima da objasne. Tiče vlade Republike Srpske, apsolutno smatramo da je bilo opravdano da se vraćaju referanije umanjene plate i policiji i prosvjetnim radnicima i ostalim budžetskim kategorijama i apsolutno smo opravdali takav stav. Također želim da kažem da je apsolutno i povećanje penzija penzionerima Republike Srpske, da je vlada ono što je preuzela kao obavezu apsolutno izvršila i u ovoj drugoj polovini tekuće godine, da će tako ostati dakle, i u narednom periodu. Cvijanovićeva je istakla da je vlada Srpske ispunila ono što je preuzela kao obavezu u drugoj polovini tekuće godine, te da će tako ostati i u narednom periodu. SDS ne može vladi da drži predavanje o strukturi budžeta, već je bolje da pogledaju budžete opština gdje su oni sada na vlasti, odnosno gdje su njihovi načelnici ti koji upravljaju budžetima, ili upravo tamo došlo do smanjenja plata, do otpuštanja radnika, do smanjenja subvencija i socijalnih davanja i do dodatnih zaduživanja opštinskih budžeta. Dakle, za razliku od SDS-a, prvo mi smo osuvali na mjesto svugdje tamo gdje smo intervenisali. Predsjednik vlade tvrdi da je ova vlada pokazala da zna šta radi i kada je u pitanju birač i fabrika duvana Banja Luka, rasklopna oprema, tehnički remont Bratunac i na taj način će se ponašati i u budućnosti. U odbranu vlade stao je i SNSD koji je odbacio kritike SDS-a. Rebalans budžeta Republike Srpske upućen je u proceduru, između ostalog i zbog povećanja plata do kojih je došlo u ovoj godini, što SDS svjesno prećutkuje, navodi se u reagovanju SNSD-a na navode iznesene na konferenciji za novinare SDS-a u Bijeljini. Nekadašnji direktor Geodetske uprave Tihomir Gligorić ponovo se otvorenim pismom obratio prvom čovjeku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Zašto se obraćam našoj javnosti? Odgovor je jednostavan, kaže Gligorić. To je zato što ne vjerujem u marketinški patriotizam predsjednika Milorada Dodika. Dodaje Gligorić da je to zato što on javno govori o nacionalnim pitanjima na način da pribavi naklonost naroda, uporno ponavljajući nacionalnu priču koju narod želi da čuje, dok u stvarnosti pod okriljem najveće tajnosti radi suprotno interesima Republike Srpske. Upravo ta ljudska i politička dvoličnost jeste najveća opasnost po vitalne interese Republike Srpske. Milorad Dodik spreman je na vele izdaju, kaže u pismu Tihomir Gligorić.
podsjeća da je i u svom prvom otvorenom pismu skrenuo pažnju na neka od važnijih državnih pitanja, čije je rješavanje, kako kaže Gligorić, Dodik preuzeo da vodi sam, što može imati dalekosežne negativne posljedice po sve nas. Iako je bilo za očekivati da ćete u predizborne svrhe zaratiti sa opozicijom, niste to smjeli da učinite na pitanjima na kojima ste platformu o zajedničkom djelovanju na nivou Bosne i Hercegovine uspjeli da ojačate poziciju Republike Srpske, ističe Gligorić u svom pismu. Moje strahovanje da niste pouzdan zaštitnik interesa Republike Srpske i da ćete u situaciji kada vam to lično ide u prilog spremni da ih izdate nije od juče. Ono neuspavano vašim bombastičnim i drčnim izjavama marketinškog tipa raste svakim danom sve više, naročito sada kad ste spremni da se udružite sa bilo kim da biste sačuvali sopstvenu političku kožu, stoji u pismu Tihomira Gligorića upućenom predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku. U pismu se još dodaje da nas je Dodikova politička kreativnost na kraju veoma koštala, zbog čega bi trebalo napraviti registar štete koju je Dodik tokom svoje vladavine podario svom narodu. Ali vi upravo računate na neobičajnu srpsku zaboravnost koja vam služi kao saveznik da se ne otkriju razmjere svih direktnih i indirektnih šteta po narodi i građane Republike Srpske koje ste svjesno i sa namjerom počinili, podsjeća Gligorić u pismu. Član izvršnog odbora, glavnog odbora SNSD-a Dušanka Majkić poručila je danas da ova stranka podržava održavanje opštih izbora u Bosni i Hercegovini sljedeće godine, ali da su isti uslovljeni dogovorom političkih subjekata oko implementacije presude u slučaju Sejdić-Finci. Ukoliko se domaći lideri ne dogovore na sastanku zakazanom početkom decembra, Majkićeva upozorava da izborni rezultati neće biti priznati. Stoga poziva sve političke aktere iz Federacije BiH da konačno shvate ozbiljnost postojeće situacije. SNSD i dalje čvrsto stoji iza ranije izrečenog stava. Indirektno biranje članova predsjedništva BiH je nedopustivo i Republika Srpska ovakav način nikada neće prihvatiti. U crvenom taboru se pribojavaju da ukoliko presuda u slučaju Sejdić-Finci ne bude implementirana do kraja aprila, opšti izbori u Bosni i Hercegovini neće biti priznati. Iako se u javnosti uveliko spekulisalo do aktuelnoj vlasti u Srpskoj ovakav ishod odgovara, Dušanka Majkić tvrdi suprotno. Ako Bosna i Hercegovina želi da dobije nepriznate izbore, da baci novac za izbore, da održi izbore i da potom oni ne budu priznati, onda je ovo idealna šansa za one koji misle da mogu na taj način rješavati ovo pitanje. SNSD na sve moguće načine ulaže napore da se famozna presuda konačno sprovede. Majkićeva upozorava da je potrebno odraditi veliki posao. Samo 40 podzakonskih akata mora se dovesti u red. Mišljenja su podijeljena i oko zatvaranja izbornih listi, ali je bitno, kako kaže, da se ne trguje mandatima i da prisutnost žena u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti bude veća. Kada je u pitanju nacrt budžeta Bosne i Hercegovine za 2014. godinu, u SNSD-u će isti podržati ukoliko ostane na istom nivou. Podržat ćemo pod uslovom da je na istom nivou kao što je 2013. godina, odnosno da je veći samo toliko koliko se ne radi o vraćanju vanjskog duga. Dakle, ne može biti ni cent povećan za rad institucija Bosne i Hercegovine. Komentarišući 25. novembar, dan državnosti BiH koji se slavi u federaciji, Majkićeva je istakla da ne vidi smisao u obilježavanju praznika države koja više ne postoji. Obilježavati praznike bivše države za koju su svi učinili, izuzev nas, mnogo, da ona više ne postoji, nije korektno. Zaista nije, to je najblaža riječ koju želim da upotrebim. U Republici Srpskoj sutra je radni i sasvim običan dan, a u federaciji se praznuje. U našoj zemlji političari se ne mogu dogovoriti ni oko državnih praznika, ali to nije ništa neobično, zaključuje Majkićeva. U Republici Srpskoj tek svaki peti penzioner ostvario je penziju nakon punog radnog staža od 40 godina, rečeno je u Fondu PIO Srpske. Od ukupno 243 penzionera u Srpskoj, kojima Fond PIO redovno isplaćuje penzije, puni radni staž od 40 godina ostvarilo je 17.137 penzionera ili 7,08%, što je, priznaćemo, simboličan procenat.
Republika Srpska ima izuzetno nizak procenat penzionera sa punim radnim stažom, odnosno onih koji su radili 40 godina. Prema podacima Fonda PIO Republike Srpske, taj broj iznosi 40.832 penzionera ili 16,8%. Ako se računaju i korisnici koji su staž ostvarili u dvije ili više zemalja, iznosi 52.305 korisnika, podaci su fonda. Iz fonda kao primjer navode da se u Njemačkoj ovaj procenat kreće oko 60%. Ovo nam govori da je u penzijskom sistemu Republike Srpske tek svaki peti korisnik prava penzije ostvario nakon 40 godina rada, dok su svi ostali u sistem ušli po raznim osnovama koje im je zakonska regulativa u određenom vremenskom periodu omogućavala. Više je razloga za ovakve podatke. Prije svega tu je uticaj proteklog rata, jer nakon završetka mnogi borci nisu uspjeli naći zaposlenja. Veliki broj pripadnika vojnih snaga Republike Srpske zbrinuto je tako što im je omogućeno da uđu u penzijski sistem Srpske kao korisnici prava. Iz fonda navode da su određeni doprinos ovako niskom procentu učešću korisnika prava sa 40 godina penzijskog staža, da li i tranzicija, privrede i višegodišnja ekonomska kriza, usred čega je došlo do smanjenja broja osiguranika. Dok na jednoj strani imamo da je svaki peti korisnik prava svoje pravo na penziju ostvario punim penzijskim stažom od 40 godina, na drugoj strani je njih 4 od 5 ili 78,4% ostvarilo pravo na penziju prije navršenih 40 godina penzijskog staža. To znači da su oni ostvarili pravo na penziju prije optimalnog roka od 40 godina, budući da prema zakonu o PIO u Republici Srpskoj ne postoji institut prijevremene penzije. Prosječna starost korisnika koji odlaze u penziju je 59,3 godine, što znači da se u penziju odlazi u prosjeku ranije za 6 godina, jer je zakonom definisana starost od 65 godina. U ekonomski razvijenijim državama procenat korisnika prava sa punim penzijskim stažom kreće se od 40 do 60. Pa i više. U Fondu PIO Republike Srpske navode da je jedan od ciljeva za poboljšanje penzijskih parametara za naredni period povećanje broja korisnika sa punim stažom osiguranja, odnosno favorizovanje što dužeg rada. Selafija Senad Kobaš iz Travnika poginuo je u Siriji u jednom od vatrenih okršaja sa snagama sirijskih vlasti. Kobaš je bio jedan od vođa mučahedina u Siriji, njihov trener i komandant u akcijama. Poginuo je u borbi u kojoj je stradalo još najmanje 20 mučahedina, prenosi portal Kliks. Tijelo nesrećno nastradalog Prnjavorčanina Milana Gajića, koji se utopio u Meksiku 12. novembra, još uvijek nije dovezeno u Prnjavor. Iako je bilo planirano da Gajić bude sahranjen u utorak, zbog štrajka na zagrebačkom aerodromu, porodica još uvijek nije u mogućnosti da tijelo nastradalog Milana doveze u Prnjavor i sahrani. Kako su nam rekli u porodici Gajić, sahrana će biti obavljena 29. novembra u 13:30 na mjesnom groblju Rakit u Mravici. Svečanom akademijom i lomljenjem slavskog kolača koji je predvodio vladika Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, danas je u Ugljeviku obilježena krsna slava rudnika i termoelektrane Ugljevik. Rudnik i termoelektrana su u protekle 3 godine postigli rekordne rezultate u proizvodnji, dok se za naredni period planira ulaganje više od 100 miliona evra u ekološku zaštitu okoline, istaknuto je danas. Termoelektrana Ugljevik je u prethodnih 5 godina zajedno sa Elektroprivredom Srpske ostavila za sebe gubitke i nelikvidnost. Danas je jedno od najuspješnijih preduzeća u regionu. U preduzeću su posebno ponosni na obavljenu revitalizaciju pogona. Naročito sam ponosna na kapitalni remont koji je završen 2010. godine i rekonstrukciju kotla kada smo 2011. godine proizveli nakon tog kapitalnog remonta 1836 gigavat sati električne energije, nekad nezamislivu proizvodnju ostvarili, a naredne 2012. godine proizveli 1837 gigavat sati, znači postigli rekordnu proizvodnju. U prethodnim godinama je nabavljena moderna rudarska mehanizacija. U termoelektrani je izvršena potpuna automatizacija rada proizvodnog bloka.
to je kapitalna stvar za objekat termoelektrane. To praktično znači da je uvođenjem te tehničke inovacije ljudski faktor kod mogućih grešaka isključen ili sveden na minimum i to je nešto čime se mi ponosimo. Stručnjaci iz Rusije i Srbije su ocijenili da je to odrađeno fantastično taj posao. Zaposleni 1850 radnika redovno primaju plate, ali prostora za povišice ima, smatraju u sindikatu. Posebno ističu neslaganje sa odlukom uprave i vlade Srpske da se koncesija na kopanje uglja u reonu Ugljevik Istok dodijeli stranom koncesionaru, jer su troškovi eksploatacije na tom reonu najmanji. Podsećaju da je preduzeće već uložilo sredstva u istraživanja, infrastrukturu i projektovanje. To su cifre koje su preko 120 miliona dolara. Znači nismo samo mi, nego je Elektroprivreda Slovenije isto ulagala tu, tako da još ćemo mi na tu temu imati prilike da razgovaramo i sa poslovodstvom i sa vladom i sa svima. U preduzeću su zadovoljni što su već u ovom trenutku ostvarili plan proizvodnje za ovu godinu. U narednom periodu će posebna pažnja biti posvećena izgradnji pogona za odsumporavanje i ugradnje elektrofiltera, za što će biti utrošeno više od 100 miliona evra. I večeras tragamo za humanim ljudima. Starici Ruži Štrbac iz Bistrice kod Banja Luke potrebna je pomoć kako bi preživjela zimu, jer živi sama u trošnoj kući koja prokišnjava. Probudimo tračak nade za bolje dane ove Banjalučanke. Sama i bespomoćna Banjalučanka iz naselja Bistrica Ružica Štrbac dočekuje zimske i praznične dane u domu koji je oronuo da kapi kiše izlaze iz zidova. Njena primanja su 160 maraka, od kojih ne može da obezbedi najosnovnije potrebe za život. Samo da ne prokišnjava, da ne kisne. Kad počne kisniti, u mene je sve pokuć svuku da suđe, da se dono dočeka, sve bude mokro. Šporet mi je sad propao od prokišnjavanja, evo ovdje pred kućom, pa mi je jedan komšija, u stvari rođa komšija, prodao svoj šporet, dobar šporet, ali mi je dao za godinu dana da mu otplatim za 300 maraka. Za sanaciju krova potrebno je oko 10.000 maraka. Uz nadu da još uvijek postoje humani ljudi, nadamo se da će kišni dani prestati biti briga ovoj bespomoćnoj starici, te da će u skorije vrijeme dobiti uslove za život, bar malo dosljedne 21. vijeku. Do sada, kako kaže, niko je nije posjetio. Niko nije me nikad niko obišao. Išla sam u mjesnu zajednicu naš, pitala sam. On kažu ne može i šta ja znam. Niko. Niko nije došao ni da me vidi. Ne može se tako upustiti jedna osoba koja ne može u stvari da živi, preživljava, nego se to mora organizovno raditi i raditi na način da ona osjeti da živi u organizovnom društvu, da osjeti da ima ljude i državu koja joj treba i može pomoći. Tako bi i trebalo da bude u normalnoj državi. Kod nas je sve više ovakvih slučajeva. Nadamo se da će ova naša priča doći upravo do onih koji to mogu, ali i do ljudi dobre volje koji žele da pomognu Banjalučanki kako bi zimu te predstojeće praznike dočekala u novom toplom domu. U prostorijama opštinskog odbora SNSD-a u Tesliću sinoć je upriličen prijem za novoprispjele mlade članove ove stranke. Predsjednik mladih Teslićkog SNSD-a Mišo Stojanović istakao je da mu je drago što zavidan broj mladih ljudi prepozna ideje i rad ove stranke, te svojim učlanjenjem jačaju njenu infrastrukturu i buduće djelovanje. Mladi socijaldemokrati su u zadnje vrijeme u Tesliću radili mnogo dobrih i mnogo pozitivnih stvari. To je u javnosti naišlo na veoma, veoma dobar prijem i samim tim se i dešava ovo da mi dobijamo te nove članove, kojih će, nadam se, svakim danom biti sve više. Mi ćemo se potruditi i daćemo sve od sebe da svima njima pružimo priliku da na pravi i adekvatan način učestvuju u radu mladih socijaldemokrata i u političkom životu na opštini Teslići. Novo prispjeli mladi članovi Saveza nezavisnih socijaldemokrata ističu da su programi ideje ove stranke, kao i ljudi koji učestvuju u njenom radu, bili presudni za učlanjenje. Stranci sam pristupio iz svojih ličnih stavova i svojih ličnih ubjeđenja da stranka SNSD, to je Savez nezavisnih socijaldemokrata, pruža najbolje mogućnosti i ima najbolji program za nas mlade koji planiramo da ostanemo u našoj republici. Ovaj upriličeni prijem samo je jedan od načina kojim se potvrđuju ozbiljan pogled i pristup prema mladima, poručili su čelnici Tesličkog SNSD-a. Nakon 50 dana protesta pod šatorima, djeca i njihovi roditelji iz Konjević polja ostaju ispred zgrade OHR-a u Sarajevu, tražeći pravo da djeca mogu pohađati, kako kažu, nastavu po programu nacionalne grupe predmeta
i da sastav školskog odbora bude u skladu sa nacionalnom strukturom djece u ovoj školi. Nakon jučerašnjih neuspješnih dogovora, roditelji bošnjačke djece donijeli su odluku. Svoja prava će tražiti sudskim putem, a djeca neće izgubiti godinu. Djeca se ne vraćaju u konji školje. Mi smo djeca upisali ovdje u Sarajevu školu. Znači, mi nemamo izbora više, ne možemo čekati više, djeca gube godinu. Druga opcija je znači da napravimo izmješteno odjeljenje ove škole u Konjić polju, znači u kućama. Mi već radimo na tome, znači uče smo našli prostor. Roditelji su složni u zahtjevu da moraju imati pisani dokument kojim će se potvrditi na koji način djeca imaju pravo na obrazovanje u Republici Srpskoj. Dok ne dobiju to što traže, poručuju da neće odustati. Advokat će raditi svoj posao s jedne strane, s druge strane mi roditelji. Onda ćemo nastaviti znači, našu borbu za našu djecu. Evo na ovaj način što ćemo ih upisati u školu i mi ćemo ostati i dalje ovdje pred OHR-om da budemo na neki način njihov stup srama. Kako se od sutra najavljuju znatno niže temperature, nadamo se da će roditelji bošnjačke djece iz Konjević polja, osim adekvatne škole, obezbijediti mališanima i boravak koji neće biti u šatoru, jer vjerujemo da sve ovo nije vrijedno smrzavanje ispred tople zgrade visokog predstavnika. U protekla dva dana u Dervenskom sportskom rekreacionom centru Olim podržane su kvalifikacije Kupa Republike Srpske u kuglanju, na kome je učestvovalo 9 ekipa. Prvog dana kvalifikacija takmičile su se 3 ekipe, a drugog dana im se pridružilo još 6 ekipa. Domaćin takmičenja bio je kuglaški klub Derventa uz pomoć sportsko-rekreativnog centra Olim. Prvi put u Derventi, pošto je Derventa dobila ovaj velelepni sportski objekat. Održava se ovo takmičenje na kojem učestvuje 9 ekipa. Mi smo domaćin ovdje i očekujemo solidne rezultate. Ovaj vikend zajedno sa kuglaškim klubom Derventa domaćini smo najboljim kuglašima u Republici Srpskoj. Dakle, ovo su kvalifikacije za Kup Republike Srpske, a u okviru sportsko-rekreativnog centra Olimpije dalje će se održavati takmičenja vezano naravno za kuglanje. I takmičari zadovoljni organizacijom. Kuglana je dosta dobra. Domaćin kao i uvijek. Dugo se znamo iz Dervente ljudi. Dugo se znamo, stvarno je sve u najboljem redu. Nadam se da će i proteći tako do kraja kvalifikacije. Pa, mi se nadamo da ćemo se plasirati među 4. Prema očekivanjima, 4 najbolje plasirane prvoligaške ekipe, Knin Revita, Ada Nova Banka, Kozara i Banjalučki Borac, odmerit će snage na Dan Republike 9. januara u Banja Luci u finalnom dijelu ovogodišnjeg Kupa Republike Srpske u kuglanju. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenjivo oblačno i hladno. Prema meteorolozima, slično vrijeme očekuje nas i sutra uz mogućnost slabog snijega u višim predjelima. U našoj zemlji sutra uglavnom oblačno sa susnežicom i snijegom u sjevernim područjima i sa kišom. Na jugu Hercegovine djelimično vedro. Vjetar umjerene jačine je sjevernog i sjeverozapadnog smjera. U Hercegovini jaka bura. Temperatura vazduha između minus 1 i 4 na jugu Hercegovine od 5 do 10 stepeni Celsijusovih. Za kraj novosti još jednom podsjetnik na najvažnije vijesti. Obilježen početak radova na dionici Južnog toka kroz Srbiju. Dodik uputi otvoreno pismo predstavnicima međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Nacrt budžeta Republike Srpske za narednu godinu neodgovorno projektovan, smatraju u SDS-u. Tihomir Gligorić ponovo proziva predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Vrijeme sutra, hladno, moguće snježne padavine. Novosti televizije K3 su završene. Hvala za pažnju i prijatan ostatak večeri.